Da bi se razvio dobar brend potrebne su godine i godine rada i truda, a jedna greška može pokopati kompletan brend. Najvrijedniji svjetski brendovi zarađuju milijarde i milijarde godišnjeg profita. Predstavljam vam 10 najvrijednijih brendova u 2020. godini. Na 10. mjestu se nalazi McDonald's. McDonald's je američki lanac restorana brze hrane, a osnovan je 15. maja 1940. godine. Osnovali su ga braća Richard i Maurice McDonald s otvaranjem prvog restorana u San Bernardinu, u Kaliforniji. Vrijednost McDonald'sa u 2020. godini je procijenjena na 46,1 bilion dolara. Na 9. mjestu se nalazi Louis Vuitton. Louis Vuitton je francuska modna kuća i kompanija luksuzne robe, a osnovana je 1854. godine u Parizu u Francuskoj. Vrijednost ovog brenda u 2020. godini se procjenjuje na 47,2 biliona dolara. Na 8. mjestu se nalazi Samsung. Samsung je južnokorejska multinacionalna kompanija osnovana 1. marta 1938. godine u Južnoj Koreji. Sjedište je u gradu Seul. Vrijednost Samsunga u 2020. godini se procjenjuje na 50,4 biliona dolara. Na 7. mjestu se nalazi Disney. Disney je američki međunarodni masovni medij i konglomerat za zabavu čije sjedište se nalazi u Kaliforniji. Disney je osnovan 16. oktobra 1923. godine, a osnivači su Walt i Roy Disney. Vrijednost Disneya u 2020. godini se procjenjuje na 61,3 biliona dolara. Na 6. mjestu se nalazi Coca-Cola. Coca-Cola je multinacionalna kompanija sa sjedištem u Atalanti u gradu u kojem je prodano prvo piće ovog brenda. John Stitt je 8. maja 1886. godine prodao prvo piće Coca-Cole. Vrijednost ovog brenda u 2020. godini se procjenjuje na 64,4 biliona dolara. Na 5. mjestu se nalazi Facebook. Facebook je društvena mreža osnovana 2003. godine, a sa radom počinje 4. februara 2004. godine. Sjedište Facebooka je u Kaliforniji, a vrijednost ove kompanije u 2020. godini procjenjuje se na 70,3 biliona dolara. Na 4. mjestu se nalazi Amazon. Amazon je američka multinacionalna kompanija, a sjedište joj je u Seattlu u Washingtonu. Amazon se bavi elektronskom trgovinom, računarstvom i vještačkom inteligencijom. On je najveće elektronsko tržište, a vrijednost Amazona u 2020. godini se procjenjuje na 135,4 biliona dolara. Na 3. mjestu se nalazi Microsoft. Microsoft je američka međunarodna korporacija sa sjedištem u Redmondu, Washington. Ona razvija, proizvodi, licencira, prodaje računarski softver, koristi elektroniku itd. Osnovana je 4. aprila 1975. godine, vrijednost Microsofta se u 2020. godini procjenjuje na 162,9 biliona dolara. Na 2. mjestu se nalazi Google. Google je američka javna korporacija specijalizovana za internet pretragu i reklamiranje na internetu. Google je osnovan 4. septembra 1998. godine, a osnivači su Larry Page i Sergey Brin. Vrijednost Googlea se u 2020. godini procjenjuje na 207,5 biliona dolara. Na 1. mjestu se nalazi Apple. Apple je američka računarska kompanija. On je 70. godina pomogao pokretanju revolucije u osobnim računarima PC, računarima Apple i Apple II. Ona je poznata i po brojnim inovacijama na polju softvera i hardvera. Vrijednost Applea u 2020. godini se procjenjuje na 241,2 biliona dolara.